المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zahvaljujemo se inshallah Allahu subhanahu wa ta'ala na svim blagodatima i da nosim salavat i selam na njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve njegove iskrene sledbenike do sudnjega dana. Bab al-muhafaza ala al-a'ma. Poglavlje o istrajnosti i čuvanju dobrih djela. An-Nawawi rahimahullah ta'ala u ovom poglavlju spominje neke ajete koji govore o istrajnosti u čuvanju dobrih djela i općenito, dakle, o čuvanju djela. Zatim spominje i neke hadite koje ćemo inshallah ta'ala komentarisati. Naveo je ajete iz sure Al-Hadid, 16. 27. ajet, kojima kaže uzvišeni Allah dželešanu: "Alam ya'ni lil-ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haqqi wa la yakunu kal-ladina utul kitaba min qabl fa tala 'alayhim al-amad fa qasat qulubuhum wa katheerun minhum fasiqun." Zar nije vrijeme da se vjernicima srca smekšaju kada se Allah i istina koja se objavljuje spomeni, i da oni ne budu kao oni kojima je još davno data knjiga, pa su srca njihova, zato što je proteklo mnogo vremena, ostala nemilosrdna i mnogi su od njih nevjernici. Kaže uzvišeni: thumma qaffayna ala atharihim bi rusulina wa qaffayna bi Isa ibn Maryama wa ataynahu al-injila wa ja'alna fi qulubi alladhina ittaba'uhu ra'fatan wa rahmah wa rahbaniyatan ibtada'uha ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها. Zatim smo posle njih jednog za drugim naše poslanike slali, dok nismo Isaa, sina Marijemina, poslali, kojem smo Injil dali, a u srca sedbenika njegovih smo blagost i samilost ulili, dok su monaštvo oni sami sebi kao novotariju uveli. Mi im ga nismo propisali u želji da steknu Allahovo zadovoljstvo. Dakle, iz želje da steknu Allahovo dželešanu zadovoljstvo, propisali su sebi nešto što nije Allah tebareke ta'ala propisao. Ali oni o njemu ne vode brigu onako kako bi trebalo. Zatim kaže uzvišeni Allah dželešanu: "Wa takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin an kana." I ne budite kao ona koja bi svoju pređu rasprela kad bi je već bila čvrsto oprena. Dakle, kada je pređu saprela, kada je postala čvrsta, onda ju je svu rasprela. Zašto se spominje i ovaj kuranski ajet u ovom kontekstu? Zato što čovjek kada radi dobra djela, ponekad bude tako uporan i čvrst u činjenju nekih dobrih djela. Vidite ga da je uporan, da je ažuran, da će klanjati noćni namaz godinama, godin, dvije, tri, četiri, i onda ga vidite kako to počinje ostavljati. Klanja duha namaz dugo vremena, pa ga onda počne ostavljati. Čini ovo ili ono dobro djelo i onda vidite kako čovjek sve to što je gradio dugo vremeno, nešto u čemu je bio tako ustrajan i čvrst, odjednom to pusti, da se sve raspadne. A Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Va'bud rabbeke hatta je'tijeke l'yaqin", jer oboj gospodaru svome sve dok si živ. Hadith Aisha radijallahu ta'ala anha je također ovdje naveden, a on glasi: "Wa kana ahabbu ad-dini ilayhi ma dawama sahibuhu alayhi." Vjera koja mu je bila najdraža, to je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, je ono kada bi čovjek bio istrajan u činjenju toga. Dakle, djela koja su najdraža Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam bila su djela koja u kojima je čovjek, dakle, u kojima je čovjek najistrajniji. I ta djela najviše voli uzvišeni Allah dželešanu, i ta djela, naravno, je volio i Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Ali, dakle, Allahu dželešanu su najdraža djela ona u kojima čovjek istraje, u kojima je čovjek, dakle, u potpunosti istrajan prilikom činjenja tih djela. An-Nawawi rahimahullahu ta'ala je spomenuo ovo poglavlje nakon poglavlja o umjerenosti u ibadetima. Čovjek prije svega, dakle, treba da bude umjeren prilikom činjenja ibadeta.
Pa smo govorili o hadithu Abu Darda radijallahu ta'ala anhu i Salman al-Farisija radijallahu ta'ala anhuma i vidjeli smo šta je to umjerenost u ibadetima. Naveli smo još tu druge hadithe i komentarisali ih i vidjeli smo koliko je važno da vjernik bude umjeren u činjenju ibadeta. Da ne pretjeruje kada je u pitanju žestina, da ne žesti tamo gdje nije propisana žestina. Zatim da ne popušta tamo gdje se ne smije popuštati. Jer pretjerivanje je u vjeri da čovjek žesti na mjestima gdje to ne smije činiti i da popušta na mjestima gdje to također ne smije činiti. Nego treba da se drži srednjeg puta, jer taj srednji put je put istine i put na kome će čovjek, ako istraje inšallahu ta'ala, zaraditi i dženeti. Spomenuli smo i hadist Volen jušad da dine ahadun illa galebe, niko se neće hrvati s vjerom da ga ona neće savladati. Ko se god bude hrvao s vjerom, ko god bude pokušavao da vjeru predstavi kao žestoko na mjestima gdje ona nije žestoka, vjera će ga savladati. Ko god bude u vjeri popuštao, smatrajući da je to pravi put, a ostale ono što je Allah tabarak ta'ala propisao, i toga će vjera savladati. I navodili smo primjere ljudi koji su dakle skrenuli s pravog puta upravo zbog toga što su pretjerali u nekim segmentima u životu. S obzirom da smo naučili dakle da vjernik treba biti umjeren, sad je važno da naučimo i da ugradimo u svoj život to da vjernik treba biti istrajan u činjenju tih dijela koja su umjerena i da ih treba dobro čuvati. Kada vjernik ugradi određene stvari u svoj život, ugradi određene ibadete, čini određene ibadete, neka bude istrajan u tim dijelima. Jer Allah subhanahu wa ta'ala voli dijela u kojima je čovjek istraje. Allah subhanahu wa ta'ala voli ona dijela u kojima čovjek istraje. Pa makar ta dijela bila na izgled mala. Jer Allah subhanahu wa ta'ala voli istrajnost od nas. Zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala wa'budu rabbeke hatta yatiyeke al-yaqin. I robuj gospodaru svome. Klanjaj mu se sve dok ti smrt ne dođe. Znači mi, Islam nije trend, nije moda. Neke ljude ponese zanos, pa vide da je atraktivno u nekom vremenu biti musliman, jer mnogo je onih koji su muslimani. Pa i on se odjednom probudi, hoću ja biti dobar musliman. I odjednom za mjesec dana ispura ono što mu je bilo u glavi, gotovo ostavi ponovo i namaz i ostavi sve. Islam, pod navodnim znacima, nije nikakva furka. To je vjera. Pazite, to je vjera, din koji je Allah Dželešanu objavio. Vjera nije moda. Vjera nije trend. Pazite, žena muslimanka nosi hijab. Mi smo svjedoci toga. Ja sam te stvari doživljavao, vidio sam osobe koje su, recimo, u punom zanosu poslije samo jednog predavanja stavljale hijab. I vidite, istraju mjesec dana i hijab im postaje težan. Hijab nije moda. Hijab nije moda. Hijab je islamska nošnja i to čovjek nosi radi Allaha uzvišenog. Dakle, žena nosi hijab radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Pokriva svoje tijelo približavajući se uzvišenom Allahu dželešanu. A hijab nije moda. Neke žene nosi hijab iz mode. Zbog mode nosi lijepe mahramice. A kad se lijepo podvežu, ostave uši otkrivene pa podvuku mahramu nazad ovdje da mogu se minđiše vidjeti. Hijab nije moda. Hijab je ibadet. Hijab je ibadet. Žena muslimanka nosi hijab da ne skreće pažnju na sebe. Muslimanka nosi hijab ne uljepšava se, ne stavlja ruž, ne stavlja pudere, sjene i sve ostalo što ide, da se dotjeruje, da kada prođe ulicom, da svako ko je sretni da se okrene za njom da je pogleda. Ne, žena muslimanka ne nosi hijab zbog toga. Zato je ženi muslimanki zabranjeno da se namiriše, da iziđe takva na ulicu, nego da nosi islamsku nošnju, da pokrije svoje tijelo i da sve to uradi na ispravan način. I da kada stavi mahramu, da mahrama pada na ramena, a ne da se podveže pa da se oslikava svaki dio njene glave. Da svaki prolaznik može vidjeti tačno kako njena glava izgleda. Samo što ima mahramu na njoj i ne može da vidi kakva je kosa. A sve ostalo vidi.
Je li građa njene kose, njene glave takva, takva, jer je ona dobro pritegla mahramu, tako da se oslikava svaki dio tijela. I napravi još punđu i to je to. Ne, žena muslimanka pusti svoju kosu lijepo, svezat će, ako već ima svezat će onako red koji je malo labavi, da se ne oslikava, dakle, na glavi, da ne primi nikakvu punđu, i lijepo će staviti hijab i pustiti da hijab, dakle da mahram, pada na ramena, da se glava ne oslikava na takav način. Jer cilj nošenja hijjaba je da žena ne skreće pažnju na sebe. Nažalost, oni koji nisu shvatili smisao zbog kojeg se nosi hijjab, krši ove propise i čine pogreške. A pored svega toga, kupuju cipelice koje baš cupkaju kad ide u ulicu. I onaj ko se ne bi okrenuo kada čuje kako ide hodnikom, mora se okrenuti da vidi ko to toliko lupa. Žena muslimanka ne kupuje odjeću, ne kupuje obuću kojom će također skretati pažnju na sebe. Nego će kupiti obuću da može proći hodnikom, recimo u bolnici, u javnoj ustanovi ili ulicom da ide, a da ne skreće pažnju na sebe. Jer žena muslimanka, dakle, vodi računa o tome da Allaha uzvišeno obožava time. Dakle, rekli smo, islam nije moda, ali žena muslimanka će voditi računa o nošnji, nošnja da bude pedantna, da bude kulturna nošnja, da bude to nošnja koja dolikuje muslimanki, ne, da žena muslimanka iziđe neprimjereno obučena, a ima mogućnost da se lijepo obuče. Neki kažu kada se spomeni da je žena muslimanka ne smije izići namirisana na ulicu, eto žena muslimanka treba da iziđe na ulicu da smrdi, pa da se okreću za njom zato što smrdi. Ko govori da žena muslimanka smije biti prljava, da žena muslimanka smije biti, da se čuje od njene prijatelj miris i tome slično. Ne, žena muslimanka će biti čista, ali se neće namirisati. Žena muslimanka će biti čista, voditi računa o higijeni, ali neće se namirisati. Izići će na ulicu, pokriti svoje tijelo, oboriti svoj pogled, obaviti poslove koje treba i vratiti se kući. Naravno, mi smo svjedoci da je mnogo onih koji su se počeli pridržavati nekih šerijatskih propisa zbog trenda. Jer, ne znam, trend u nekoj mahali je krenuo od pojedinca, pa su kasnije, naravno, još mnogi se priključili tom trendu da bi onda odjednom počelo sve to da opada i da propada. Zapamtite, onaj ko obožava Allaha Đelešanu, neka obožava Allaha subhanahu wa ta'ala do smrti. Znamo mi, u novije vrijeme, u novije doba, i mnogo naših sestara koje su nosile nikab, pokrivale svoje tijelo, da su poskidale nikabe i da su ne samo skinule nikab, nego su neprimjerenom nošnjom izišle i napolje i pozivaju na neprimjerenu nošnju kada je hidžab u pitanju. Počevši od nošenja hlača, tjesne odjeće, neprimjerenog ponašanja na javnim mjestima itd. Žena muslimanka koja i ne pokriva svoje lice kada iziđe na ulicu mora biti primjereno ponašanje. A i ona koja nosi nikab isto ponašanje mora biti. Žena muslimanka koja pokriva svoje lice i ona koja ne pokriva svoje lice ali nosi hijab također moraju biti primjerenog ponašanja i voditi računa o onome što govore i kako se ponašaju. Jer se na njih malo više obraća pažnja nego li na ostale žene. Propust od ovakvih žena je veći u očima ljudi nego li propust od drugih žena. Kao što je veći propust od strane nekoga ko se pridržava vjere u očima svijeta nego li od onoga ko se ne pridržava baš najbolje vjere. Sve jedno, čovjek je ovaj, čovjek je onaj, ali pogreška od tebe je kudi kamo veća nego li od nekoga drugog. Na ove stvari treba također obratiti pažnju i moramo shvatiti dakle da naša vjera nije moda, nego robujemo Allahu subhanahu wa ta'ala sve dok ne dođe smrt. I u tome moramo biti istrajni i moramo biti čvrsti.
Jer pazite, šta je od koristi čovjeku ako Allaha uzvišeno bude obožavao 5 godina, 10, 20, 50 godina i u 51. godini čovjek se odmetne u islamu. Wallahi, da se čovjek odmetne od islama samo 6 mjeseci, mjesec dana prije nego mu dođe melek smrti, a čitav život je proveo u pokornosti, ništa mu to neće biti od koristi. Jer mnogoboštvo poništava čovjeku djela u potpunosti. Zato smo dobili naredbu da robujemo Allahu dželešanu sve dok smrt ne dođe. Umjerenost u ibadetu i strajnost i čuvanje dobrih djela. To je naš put i na tome trebamo ustrajati. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala va'bud rabbeke hatta ya'tiyakal yaqin. I robuj gospodaru svome sve dok ti smrt ne dođe. Ovim kur'anskim ajetom nama se naređuje da ibadete koje činimo, da u njima ustrajemo, da ih ne prekidamo. Svejedno, da li ta dobra djela bila vezana, dakle, direktno za robovanje Allahu subhanahu wa ta'ala od namaza, učenja Kur'ana, posta i tako dalje, do robovanja Allahu subhanahu wa ta'ala i u drugim segmentima. Jer mi moramo robovati Allahu dželešanu i činjenjem dobročinstva, dijeljenjem sadake, činjenjem drugih vrsta dobrih djela. Dakle, istrajnost u činjenju dobrih djela koja smo započeli činiti. Zato oni koji su, recimo, jednoga dana donijeli odluku da će klanjati noćni namaz, neka ustraju u tome. Oni koji su jednoga dana donijeli odluku da će klanjati duha namaz, neka budu istrajni u tome. Oni koji su donijeli odluku da će učiti dnevno po jedan džuz, neka budu istrajni u tome. I molite Allaha subhanahu wa ta'ala da vas učvrsti u tome. Uistinu je teško ustrajati. Teško je ustrajati. Ljude ponese zanos, pa se opterati nekim stvarima više nego što mogu istrajati u tome. Ali često dova Allahu subhanahu wa ta'ala da nas učvrsti u pokornosti, da nas pomogne da istrajemo u tome. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu Umar ibn Khattab radijallahu ta'ala anhu: "Man nama an hizbihi min al-bayt aw an shay'in minhu faqara'ahu ma bayna salati al-fajr wa salati adh-dhuhr, kutiba lahu ka'annama qara'ahu min al-bayt." Rawahu Muslim. Onaj ko prespava nešto od svoga hizba, a pojasnit ćemo šta znači hizb. Nešto što uobičajeno čini u toku noći, prespavao je. Nije to uradio u noći. Ili jedan dio toga nije uradio u noći, a inače čini to u noći. Pa to prouči od sabaha do podne. Već je mu to zapisano kao da je to proučio u toku noći. Hizb je dio Kur'ana. Ako se čovjek obaveže da će recimo u toku noći proučiti jedan dio Kur'ana i to uči svaku noć. Međutim, desi se da to nije stigao proučiti u toku noći zbog prevelikog umora, vratio se s putovanja i tome slično. I desi se recimo da čak navije budilnik da ustane i da to prouči, da roguje Allah, ali međutim ne ustane. Može to proučiti, inša Allahu ta'ala, u vrijeme duha namaza. Od kad sunce odskoči, pa do podne. Iako to prouči u to vrijeme, inša Allahu ta'ala, imat će nagradu kao da je to proučio u toku noći. Onaj ko klanja noćni namaz i desi se da zbog umora ili eventualno nije se probudio da klanja noćni namaz u posljednjoj trećini, prespavao je, neka to učini u jutarnjim satima. S napomenom, ako recimo klanja vitr 7 rekata, znate, vitr se može klanjati 7 rekata, može klanjati 5 rekata, može klanjati 3 rekata, može klanjati 1 rekata. Ako recimo ima običaj da klanja noćni namaz i da klanja vitr, dakle sve s vitrom, da klanja 7 rekata. Ujutro kada to bude klanjao, jer nije klanjao u toku noći, prespavao je, nije mogao ustati, onda će klanjati umjesto 7-8 rekata. Klanjat će parni broj rekata. Klanjat će 7 rekata, ono što je predviđeno za noć, i još će klanjati 1 rekat.
Dakle, sve će to spojit će, to klanjat će 8 rekata. Onaj koji ima običaj da to čini sa 5 rekata, klanjat će 6, a onaj koji ima običaj 3, klanjat će 4, onaj koji ima običaj da završi s jednim rekatom vitra, on će klanjati 2 rekata vitra. I zato će imati nagradu, inšallah, ta'ala, kao da je to klanjao u toku noći. Neko će se zapitati, pa kako može čovjek tako prespavati, recimo, vitr namaz? Ako neko nije to prakticirao ili ne prakticira, onda to možda i ne zna. Ali ljudi naviju sat, lijepo pripremi budilnik da ih probudi, recimo u 3 sata, u pola 4, ustaju, klanjaju noćni namaz, završe s vitrom i sačekaju sabah, klanjaju sabah namaz i tek onda idu svojim poslom ili će eventualno posle sabaha ili kada sunce odskoči malo se odmoriti. Ako već zato imaju prostor. I desi se da, recimo, klanjao je jaciju i ostavio je mogućnost da klanja noćni namaz, recimo, od pola 3 do 3 sata, od 2, od pola 4, i ne probudi se. Probudi ga sabahski jezan. Vitri je već prošao. E, to je ono o čemu govori Allahov poslanik, alejhis salam, u hadisu. Dakle, ako se desi da vjernik propusti nešto od tih ibadeta, koje je inače uobičajeno da uči u toku noći, može to nadoknaditi u toku dana. A onaj ko bude prespavao namaz, men name an salatin au nesijeha fel yusalliha idha dekala. Onaj ko prespava namaz ili ga eventualno zaboravi, neka ga klanja čim se sjeti ili čim se probudi. La kefarate lahu illa dalik. I nema nikakvog drugog iskupa za to osim tu. Ako se desi da čovjek prespava namaz ili zaboravi da klanja namaz, neka učini to odmah čim se sjeti. I nema nikakvog drugog iskupa i nema grija za to. Jer Allah Đelešanu nas ne tereti preko naših mogućnosti. I ovdje se sad vraćamo na ono o čemu smo do sad više puta govorili, da vjernik ne smije propustiti obavezni namaz. Ne znam, zauzet sam, ne mogu ja to stići, to je meni velika obaveza, na radnom mjestu sam, kako ću ja to stići, na putu sam, došao mi je neko, kako ću izići ja od nekoga, moram svakom objašnjavati. To ništa nisu opravdanja. Allahu Đelešanu pravo je najpreče. Mi smo obavezni da klanjamo namaz u njegovo propisano vrijeme. Ako se desi da vjernik prespava namaz, recimo, sve uzroke da ustane na sabah je uzeo. Međutim, desi se da prespava. Desio se prespavao, sunce odskoče. Čim se probudi, ustaće i klanjaće sabah namaz, inša Allahu ta'ala, nije griješan kod Allaha Đelešanu ništa za to. Znate da je prespavao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, je Bilala radijallahu ta'ala zadužio u jednom pohodu, zadužio ga da ih probudi na sabah. Zaspao Bilal, a oni su sve već bili pospali, kad je sunce odskočilo, sunce već počelo da grije, probudili se i nisu bili klanjali sabah namaz. Naravno, tad su ustali, klanjali su sabah namaz i moguće je da vjernik prespava. Moguće je također da čovjek zaboravi namaz. Kako će zaboraviti? Kako će čovjek zaboraviti? Vrlo jednostavno. Čovjek koji, recimo, obavlja namaz redovno i, na primjer, klanja svaki dan podne, klanja u mesdžidu i desi se dan da ga je nešto povelo slučajno zbog nekih obaveza, nepredviđenih bolesti, bolnica, nešto ga je zadržalo i nije ušao u mesdžid i nije klanjao namaz u mesdžidu. Već u pola jedan on je nastavio uobičajen svoj dnevni raspored, uči i kindija, on se sjeti da nije klanjao podne. Zašto? Zna da klanja u džami. I odjednom se desilo da nije, recimo, taj dan klanjao namaz i zaboravio je. Ja sam vam, mislim, ispominjao, desilo se to u Medini, dok smo se abdestili za akšam, a već je bilo nastupilo akšamsko vrijeme, jedan momak iz Kirgizistana abdestit će za akšam, ovako se okrene meni i kaže, subhanallah, nisam klanjao ikindiju. Ali to je momak koji zaista, subhanallah, čovjek koji je abid, pobožnjak, čovjek koji stvarno drži do vjeri, čovjek
Maša Allah, tabarakallah, vala ni zaki ala Allahi ahada, ali je čovjek koji zaslužuje svaku pohvalu u svom ponašanju, svom odnosu prema vjeri općenitu. Kaže, subhanallah, jer ja nisam klanio ikindiju. Bio je zauzet nečim, poslije kad je izašao već je to smetno jer je nastavio da obavlja svoje poslove, ali kada je nastupno namasko vrijeme, on se toga prisjetio. I kad se sjeti, tad će klanjati namaz, inšallahu ta'ala, nema nikakvog grijeha, zato iskup je samo da obavi namaz i on je time, dakle, ispunio svoju obavezu prema Allahu dželešanu. Namjerno ostavljanje namaza, dakle, je zabranjeno i vjernik ne smije da ostavlja namaz da mu izlazi iz namaskog vremena, nego će ga klanjati, dakle, u njegovo propisano vrijeme. Inšallahu ta'ala, komentarisat ćemo ostale hadise koji govore o ovom poglavlju na našim narodnim druženjima. Allah dželešanu molim da nas pomogne da istrajemo ibadetu, da budemo umjereni u činjenju ibadeta i da robujemo Allahu subhanahu wa ta'ala sve dok nam ne dođe smrt. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.